to su naši građani, povratnici iz inostranstva. Moram da kažem da, nažalost, i pored svih apela i od predsjednika Republike i od vlade Republike Srbije da ostaju sada u tim zemljama gde žive i borave, da se ne vraćaju u Republiku Srbiju, zato što je zaista teško iskontrolisati njihovo kretanje, a moraju da budu u obaveznom karantinu, odnosno obaveznoj samoizolaciji između 14 i 28 dana. A i u tom slučaju, šta god da se desi, naš zdravstveni sistem će biti opterećen. Zbog toga svi ti apeli i pozivi nisu naročito uslišeni, tako da danas imamo gužbu na našim granicama i na Horgošu i na Batrovcima. Ovo su slike sa Batrovaca, graničnog prelaza Batrovci. Danas tu su kolone između 15 i 20 km. Po informacijama koje smo imali zaključno sa 8 časova jutros od 14. marta do 8 časova danas, u Srbiju se vratilo 65.142 naša građana, koje su naša državljana, koje su živjela i boravila u inostranstvu. Dakle, zaista neverovatan broj, neočekivan, a ovo je bilo pre svih ovih fotografija, tako da će to, nažalost, ostati i za nas, za naše društvo, za sve naše građane, zaista poseban bezbednosni izazov.